U zgradi Centrale banke u Sarajevu potpisan je ugovor između Raiffeisen Leasinga i Evropske investicijske banke uz dogovorenu transakciju od 25 miliona eura. Ovaj plasman nam je veoma važan jer uključuje poticaj poduzetnicima koji zapošljavaju mlade ljude i na taj način sprečavaju iseljavanje mladih iz ove zemlje. Kao banka Evropske unije, EIB je već ranije uspostavio partnerstvo sa Raiffeisen grupom u Bosni i Hercegovini. Ovo je četvrta kreditna linija sa Raiffeisen Leasingom, a što ukupno iznosi 140 miliona eura. Do danas naša ulaganja u Bosnu i Hercegovinu iznose preko 2,4 milijarde eura, te smo ponosni što nastavljamo partnerstvo sa ovom zemljom. Uspješna saradnja između Raiffeisen grupe i Evropske investicijske banke traje više od 10 godina.